Većina povrtara u Srpskoj, iako su radili u izuzetno složenim uslovima, ostvarili su pozitivan rezultat. Bolje uslove i veću podršku nadležnih institucija očekuju za naredni proizvodni ciklus. Mladen Dmitrović iz Karajzovaca ove godine proizvodnju je organizovao na otvorenom i u plastenicima. Kaže da je mnogo neizvjesnosti bilo u pogledu plasmana i cijene tokom cijelog proizvodnog ciklusa. Što se tiče proizvodnje, bio je zastupljen kupus, nekih 3 hektara, krompir, 2,5 do 3 hektara, plastenička paprika. Jedna od izuzetno tečišnih godina što se tiče same proizvodnje, a i plasmana. Što se tiče cijene, nije bila loša, s tim da je repromaterijal i sve je poskupilo. Sezonu na izmaku obilježile su relativno visoke otkupne cijene i pored povećanja otkupnih cijena, neki povrtari nisu uspjeli da podmire troškove proizvodnje. Neke kulture su pratile cjenovno, možda ta velika ulaganja, ali dosta je kultura koje nisu pratile. Evo, na primjer, konkretno luk, koji je ove godine jeftiniji nego prošle godine, a skuplja proizvodnja. Mi u ovu godinu možemo povrtare ocijeniti onako kao srednju godinu, mada tek očekujemo probleme u sljedećoj godini. Moguće probleme u novom proizvodnom ciklusu Udruženje povrtara Republike Srpske nastojaće da amortizuje zahtjevom za veća izdvajanja iz agrarnog budžeta za povrtarsku proizvodnju. Naš prijedlog će biti da za povrtarsku proizvodnju se izdvoji 10 miliona maraka. S obrazloženjem, naravno, 2 miliona da se uputi u plasteničku proizvodnju, a 8 miliona između ostalog da se uputi za predato voće, odnosno povrće. Osim povećanog izdvajanja za povrtarsku proizvodnju, povrtari su mišljenja da je potrebno svim poljoprivrednicima povećati subvencije za dizel gorivo na jednu konvertibilnu marku, kao i količinu sa sadašnjih 100 na 200 litara po hektaru, te uvesti regres za mineralno đubrivo.